prvog poluvremena, kraj prvih 45 minuta. 15 minuta pauze, svakako će treneri imati šta da kažu svojim igračima. I poštovani gledalci, nakon prvog poluvremena rezultat je izjednačen 1-1. Poštovani gledaci, to bi bilo sve za večeras, to je vaša komentatora Aleksandra Grujića. Poštovani gledaci, to bi bilo sve za večeras, pozdrav od vašeg komentatora Aleksandra Božića.